Naziv Ohrida potiče od njegovog položaja na brdu, Vohrid. Ohridsko jezero se nalazi na nadmorskoj visini od 695 metara. Sa svih strana okružuju ga visoke planine. Na istoku je planina Galičica, 2255 metara, a na zapadu Mokra planina i Jablanica, 1945 metara visine. Dužina jezera je 30,8 km, a najveća širina iznosi 14,8 km. Njegova dubina dostiže do 286 metara, a vidljivost golim okom u jezeru je do 30 metara. Četrnaesti regionalni susreti jugoistočne Evrope se održavaju od 21. do 24. septembra 2023. godine u Makedoniji, u mestu Donje Konjsko, 6 km od Ohrida. Učestvuje oko 250 takmičara iz 5 republika i to Federacije Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Srbije, Crne Gore i Makedonije. Svi takmičari su smešteni u hotelu Metropol, koji se nalazi neposredno pored lepog Ohridskog jezera. Prvo da im posakam dobro dojde na site gosti od 5 republike, odnosno 5 državi od regiona. Се надевам дека ќе има туба спомен во Охрид, во Македонија, во градот на ЮНЕСКО, во градот на светлината, дека ќе се покажеме како домаќини, дека ќе се забавуваат, дека спортот ќе биде во втор план, а дека дружењето и забавата ќе биде во прв. Се надевам дека како секоја година ќе биде се во ред, дека нема да има повреди, дека ферплејот ќе победи и се надевам дека и другите домаќини на наредната година ќе бидат успешни како и ние. Zadovoljstvo mi je da ve pozdravam od grada domaćin Ohrid i da vi prinesam дека ovije sportski igri na sindikatu na jugoistočna Evropa postojat za vas, samo za vas, dragi moji sindikalci. Da vas pozdravim i da poželim svako dobro svim učesnicima sportskih igara u Ohridu. Posebno pozdravljam predsjednika Trpeta Donovskog na organizaciji ovih igara. Molim vas jedan veliki aplauz za našeg Trpeta. A sam početak igara, mislim da će ovo biti najbolje igre koje su do sad održane. Pozivam sve učesnike da nam bude lijepo, da se družimo i da napravimo jedan ambijent koji ćemo pamtiti dok smo živi. Još jednom veliko hvala i veliki pozdrav iz Bosne i Hercegovine i Sarajeva i sindikata Uprave Federacije Bosne i Hercegovine. Hvala puno! Dobro večer svima. Ja želim da se obratim ispred Sindikata pravosuđa Srbije, da vas pozdravim u ime članova Sindikata pravosuđa Srbije, u moje lično ime, u ime predsjednice Svađanke Milošević, koja je odsutna ovom prilikom. Imala je službeno putovanje u Strasbourg. Želim da vam poželim pre svega dobro druženje, lep provod, fair play, a takmičenje da bude u drugom planu. Hvala još jednom, pozdrav veliki. Dobro večer svima, veliki pozdrav za brata Trpeta. Želim da ga pozdravimo jednim velikim aplauzom. Ono što je bilo uočivo danas kada su svi učesnici dolazili je da su ove rekreativni susreti izrodili prijateljstva koje traju za cijeli život. Želim da tako i ostane, želim da pobedi fair play i dobra zabava. Što kaže Ivica, neka nam sport bude u drugom planu. Zaista svima želim puno sreće i uspjeha, lep i dobar provod. Pozdrav od Sindikata Uprave Republike Srpske. Dobro večer, dragi koleginice i kolege. Dobro večer, dragi domaćini. Poštovani Trpe, druže, prijatelju, Bojane, očekujem organizaciju kao što je do sada bila. Posle godinu dana, evo nas opet prelijep skup, ovakvog skupa, ovakvog druženja, vjerujte mi, rijetko gdje ima u regionu. Hajmo da se takmičimo, više da se družimo i veselimo. Živjeli! Bosnu i Hercegovinu! Ajmo, momci!
Sve želim da vas pozdravim, tek smo stigli, nismo se ni istuširali, udario mi autobus u sve glave, čvoruga mi je volka. Se zahvalim organizatoru na pozivu, Trpetu, mom bratu, Bojanu, ekipi iz Makedonije. Mislim da zaslužuje ovog predsjednika ovu ekipu. Svaka vam čast, malo se poznajem, ali zaista smo se sprijateljili i mislim da profesionalno radite ovaj posao. Prvi put smo na igrama, prvi put se takmičimo ozbiljno. Doveli smo ozbiljnu ekipu, popili su 2 pletene rakije u putu. Nemojte ih zamjeriti, večeras ćemo popiti bure rakije i bure vina. Molim vas, nek bude sve u fair playu, u ljubavi, zdravlju, veselju, da se družimo, da se upoznajemo i naravno da pjevamo, igramo. Živjeli u zdravlje! Dobro večer i od mene. Dobrodošli v Ohrid, dobrodošli v Македонија. Драго ни е што сме сите тука со нас. Се надевам дека ќе поминеме убави 3 дена, дека ќе бидеме во добро расположение, дека ќе ставиме спортот во втор план. Ферплей пред се, без повреди и многу дружење. Фала ви пак на сите, имајте убава забава. После отварањето продолжуваме во 12 часот внатре во дискотеката до Сабајле.
Evo nas ponovo na 14. sportskim susretima jugoistočne Evrope. Ispred Sindikat pravosuđa Srbije učestvuje kao i svake godine. Dosad smo najviše puta bili sveukupni pobednici. Ove godine se lepo družimo, takmičimo. Koji ćemo biti u generalnom plasmanu još uvijek ne znamo. Za sada imamo 3 prva mesta u fudbalu, u streljaštvu i ne znam koje nam je još jedno mesto imamo. Malo smo košarci podbacili jer smo bili desetkovani, ali sve u svemu igre su odlične, lepo se družimo, zabavljamo i domaćinu svaka čast na organizaciji. Naši takmičari su vrlo korektni i dostojno reprezentuju svoju zemlju i svoj sindikat i pravosuđe u kojima rade.
ovije 14. sportsko-rekreativni igri sred sindikatот od jugoistočna Evropa so osvojeni 34 bodovi, od koji 3 prvi mesta je sindikatov na pravosudstvana Srbija. Čestitke do sita, sakam da go pokana predsedatelj na sindikatu na 15-tika sportsko-rekreativni igri iz sredi. A to je sindikatот na upravatelj pravosudstvo na Crna go pokanamo predsedatelj od Nena Karatečević. Ja pozivam sve predsjednike da raširimo zastavu ove igre, da se slikamo zajedno, da čestitamo sljedećem domaćinu, našem bratu Nenadu Rakočeviću i da se vidimo u budu iduće godine.